U ponedeljak, 17. januara, je nacionalni praznik Rusinske nacionalne zajednice, Dan Rusina u Srbiji, koji se u našoj zemlji ove godine obeležava po 15. put, tako da možemo reći da je to i mali jubilej. Nacionalni praznik Rusini slave povodom događaja od 17. januara 1751. godine, kada je administrator Franz Josef de Redl u ime Habsburgske monarhije potpisao ugovor o naseljavanju 200 rusinskih porodica iz oblasti Karpata, tačnije Podkarpatja, na teritoriju Južne Ugarske, to jest na Komorsku pustaru koja je tada nosila naziv Veliki Krstur i tako značio veliku i veoma značajnu prekretnicu u daljem razvoju ove nacionalne zajednice. Centralna svečanost Akademija će tim povodom biti održana u Novom Sadu u nedelju 23. januara u Srpskom narodnom pozorištu sa početkom u 20 časova, tako da će to u isto vreme biti i jedan od prvih kulturnih događaja u Novom Sadu kao Evropskoj prestonici kulture 2022. godine. Takođe i u svim mestima Vojvodine gde Rusini žive u značajnom broju i gde su organizovani u okviru svojih kulturno-umetničkih društava, na sam dan praznika, tačnije 17. januara, bit će održane prigodne svečanosti. U Šidu će tim povodom u ponedeljak u 18 časova u prostorijama Rusinskog kulturno-prosvetnog društva Đura Kiš biti održana svečanost i na taj način se obeležiti ovaj značajan datum za pripadnike ovog naroda koji vekovima žive na ovim prostorima.